Nakon stotina godina uzimanja vakufa u čaši u centru Duge Poljane i nakon što je džamija ostala bez i jednog vakufskog dobra, izgradnja islamskog centra predstavlja zaokret. Konačno se počelo graditi za džamiju. Pomoćni objekti bit će podrška za njeno održavanje. U izgradnji se itekako odmaklo. Ukrovili smo vakufsku zgradu. Ostalo je samo još da dođe ekipa limara za dva dana i da postavi lim. Što se tiče unutrašnjih radova, i tu je sve odrađeno. Dakle, omalterisana je cijela zgrada, odrađen je estriž za cijelu zgradu. Evo, upravo sam došao iz pazara gdje smo obezbedili, dakle, sanitariju i pločice. U prizemlju su planirana dva vakufska lokala gdje će se, kako kaže, napraviti samoodrživi sistem financiranja džamije. Na prvom spratu planirana je učionica škole Kur'ana, na drugom spratu takozvana musafirska soba, duboko ukorijenjena u tradiciju Bošnjaka, dok je u potkrovlju planiran džematski etnoklub. Trebamo da imamo tih tehničkih mogućnosti za različite manifestacije, organizacije, druženje i tako dalje. Mi sad za sad imamo samo ovu džamiju i sve što se dešava, dešava se unutar zidina ove džamije, što nekad nije dovoljno. Tako da smo mi ostavili namjenski puno potkrovlje u etno stilu. Dakle, kompletna krovna konstrukcija će se vidjeti. To je onako urađeno po meraku, bit će to dakle i u našem bošnjačkom, pa i u orientalnom stilu sa minderlucima, sa sećijama, nešto što će ovako biti novina na ovim ovdje krajevima. Prizemlje objekta bit će otvoreno do kraja mjeseca, a prva noć Ramazanskog bajrama bit će, vjeruje, u džajmatskom etnoklubu.